بسم الله الرحمن الرحيم. Na dunjaluku imaju dugovi i izmirenje dugova na dunjaluku. Znači, ostao si nekome dužan. Ili se da kažem nekoga prevario. Znači, kako ćeš se odužiti za to? Tražiš halala, tražiš izvinjenje, čovjeku vratiš pare. Da kažemo, narušio si nečiji metak, tako uradiš. Međutim, možeš narušiti nečiju čast. Govoriti o čovjeku, gibetit ga, potvarat ga i tako dalje. Znači, u tom slučaju šta ćeš raditi? Znači, gledat ćeš to da popraviš, kažeš, brate, izvini. Ili kako je došlo, način kako se, da kažemo, taj dug vraća. Međutim, ako ti dugovi ne budu izmireni na dunjalu, on će biti izmireni gdje? Na ahiretu. Međutim, pazite, na ahiretu nema para. Znači, nema tamo ni dinara, niti ima tamo dirhama. Tamo imaju dobra i loša djela. I zato, opet navodim primjer, ako je osoba A, da kažemo, udarila osobu B, ili joj ukrala nešto od imetka, ili je prevarila, ili je potvarala, a to na dunjalku nisu izmirili, on će to na hiratu da izmiri. Međutim, kako sada? Gore, kao što sam rekao, nema para. Zato će osoba A, umjesto para, umjesto izvinjenja, dati od svojih dobrih dijela osobi B. I tako će davati ljudima od kojih nije tražio halala na dunjalku, znači davat će na ahiretu svojih dobrih dijela. Danas Allah dželle šanuhu toga sačuva. Međutim, ako se desi da nema dobrih dijela ili mu se potroše dobra djela, znači onda će biti uzimano od njihovih grijeha. Znači oni moraju da dobiju neku satisfakciju. Ne možemo dobiti od dobrih dijela, dobro, ne možemo, ali evo od naših grijeha nek ide tamo. Znači, kako bi se ostvarila ta pravda? Jel ne razumijete ovo? I zato će biti bacano na njih, kaže Allahu poslanik, faturihat alejhi, pa će biti bačeno na njega, thumma turiha fi nar, zatim će biti bačeno vatru, da Allah dželle šanuhu sačuva. Zato je, znači, to dolazi radi koncepta pravde. I zato u hadisu koji zabilježi ima Muslim od Abu Hurajre, kaže Allahu poslanik, etadruna mal muflis. Znate li ko je bankrot? Znači, ko je bankrotirao, ko je izgubio? Pa kaže Allahu poslanik, bankrot među nama je onaj koji nema imetka, nema meta, nema dirhama, nema ništa. Pa kaže Allahu poslanik, muflis iz mog ummeta je onaj ko dođe na sudnji dan bi salatihi, wa sijamihi, wa zakatihi. Dođe na sudnji dan sa namazom, sa zakatom, sa postom. Pogledajte, subhanallah. Znači, ovo ukazuje da mu je namaz i poza smo bili primljeni. Ali kaže, wa ya'ti, ali isto tako dođe, kada šetame hada. Ovo mi je rekao, kaže, ružnu riječ. Wa kada fe haza, hada, ovo ga potvorio. Wa darabe hada, ovo ga udario. Wa ekele male hada, pojio je imetak ovoga. Znači, dođe, a nije se pokajao od svega toga. Fayu'ta hada min hasanati wa hada. Pa će ovome biti davano od njegovih dobrih djela i ovome će biti davano od njegovih dobrih djela. Znači, to je istinski bankrot. Istinsko, da kažem, da ne kažem siromaštvo. Ili istinski gubitak. Da imaš, da uradiš, da zaradiš na dunjalku dobrih djela. Međutim, da dođeš na ahiretu, da se to biva oduzeto. I zato kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što je zabilježio imam Buhari u svom sahihu, od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, man kanat lahu madhlamatun li akhihi, ko bude imao nepravdu, ko učinio nepravdu nekome, u njegovom imetku, u njegovoj časti, fel yatahallal minhu al-yawm, neka danas, neka sada, neka odma od njega zatraži halal. Prije nego što dođe dan, kad neće biti ni dinara, ni dirhama. To jest, neće biti ništa od toga, bit će samo šta? Dobra i loša djela. I zato čovjek mora da se boji Allah tabaraka ta'ala po pitanju haka, odnosno prava drugih ljudi. Kao što smo više puta kazali, pitanju prava drugih ljudi, makar bili nevjernici. I spomnio sam da većina islamskih učenjaka zastupa mišljenje, ili veliki broj njih, da je zabranjeno ogovarati nemuslimana, isto kao što je zabranjeno ogovarati muslimana. I zato ovo spominjem u kontekstu da razumijemo. Znači, pazite, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, hadis je muslim. Znači, da će Allah jalla šanuhu kaže, la tu adunna l'hukuka ila ahle i umilu pija. Kaže, na sunnjem danu će te davati, odnosno vraćat će te prava na sunnjem danu. Onima koji to zaslužuju. Pa kaže Allahu poslanik, hatta yuqad. Kaže, čak će se, kaže, ashatu al-đalđa, znači, ovca koja nije imala rogove, će se
osvetiti ili vratiti ešat al-karna, ali šat al-karna, ovci koja ima na rogove. Znači, pogledajte, Allah Đelešanu će proživiti životinje. Wa idha al-wuhushu, znači, životinje kad budu proživljene. Znači, bit će i životinje proživljene, međutim, kasnije će biti umrtvene. Međutim, bit će proživljene, između ostalog, kako bi se između njih vratila pravo. Kako bi se između njih. Znači, ova ovca bila nije imala rogove. Ovaj vamo bio imao rogove. Tako isto, Allah Đelešanu na dunjalku nekoga stvori da je jak. Neko ima, na primjer, prirodno jak. Ne treba ništa trenirati. On je prirodno jak. A neko prirodno slab. Znači, Allah Đelešanu će proživiti ovcu bez rogova. Samo kako bi vratila ovci koji ima rogove. Ili kako bi ovci sa rogovima bilo vraćali. Pa zar mislite onda da onima koji su padali Allahu Đelešanu na seđu, koji su bili pokorni Allahu, koji slijedili Allahove poslanike, da njima njihova prava neće biti vraćena? Naravno da hoće. I zato opet kažem da je ovdje, znači, upozorenje svima nama da vodimo računa kada su u pitanju drugi.